Na decembarskim izborima moramo se izboriti da mi, Vojvođani, upravljamo našim novcem i pokrenemo Vojvodinu. Borit ćemo se za gradnju puteva i pruga, za lakše kretanje i ravnomerni privredni razvoj cele Vojvodine. Borit ćemo se da se izgradi sistem regionalnih vodovoda i da 800.000 Vojvođanki i Vojvođana napokon dobije zdravu pijaću vodu u svojim domovima. 17. decembra zaokruži 13 i glasaj za Vojvodinu i Vojvođane.